Ja bih vam se zahvalio u ime Gradskog muzeja Sisak što ste u velikom broju posjetili naš dan, 10. jubilarnu noć muzeja. Prije početka bih pozdravio zamjenika gradonačelnice grada Siska, gospodina Vladu Anduljića. Noć muzeja zapravo ima za cilj prezentaciju muzeja kao jedne otvorene institucije koja prihvaća sve bez obzira na razlike. Noćni muzej, svi imaju besplatan ulaz u muzej, svi mogu doživjeti muzej na jedan poseban, dakle specifičan način. Svi muzeji u Hrvatskoj se trude prezentirati svoje institucije, uvodići neke nove sadržaje, tako da smo mi u našem stalnom postavu postavili nekoliko punktova koje, nadam se, ako niste pogledali da obiđete, koji daju jedan sasvim novi dojam našem stalnom postavu. Isto tako imamo i rimske igre za djecu, to je bila jedna velika gužva, što je zapravo pokazatelj da su djeca itekako zainteresirana unatoč modernoj tehnologiji za nekakve igre koje su nastale prije više tisuća godina. Noć muzeja je prilika da mi pokažemo u našem muzeju što mi radimo, da zapravo započnemo jednu novu sezonu sa jednim velikim projektom. Gradski muzej Sisak ove godine, odnosno i sam grad Sisak, slavi 2050 godine od dolaska Rimljana na ove prostore. Naime, 35. godine prije Krista Oktavijan, budući prvi rimski car, dolazi ovdje pred zidine tadašnje Segestike, pobjeđuje stanovnike te utvrde i zapravo time započinje antička povijest našega grada. To je jedna velika obljetnica, jedan veliki jubilej. Možemo reći, mi upravo iz te Siscije danas nosimo ime grada Siska. Iz te Siscije mi imamo raspored ulica, ona prva, druga, treća, četvrta, kao u New Yorku, dakle nama dođe samo do četvrte ulice. Gdje god zakopamo, ajmo reći do pol metra ispod zemlje, nailazimo na rimske ostatke. To je zapravo jedna velika ostavština koju grad Sisak ima. Povodom te godišnjice mi ćemo, dakle, ovu 2015. godinu organizirati niz akcija koje su posvećene upravo arheologiji, odnosno toj arheološkoj bazi našega grada. Ovo je uvod, dakle, noć muzeja, odnosno rimska noć u noći muzeja. Nakon te rimske noći, zapravo već od idućeg četvrtka, kreće jedan ciklus predavanja na temu arheologije iz Siska pod nazivom Sisak u svjetlu novih arheoloških istraživanja. Naime, 8 tjedana za redom će u Sisak dolaziti 8 arheologa, odnosno 9, koji su istraživali ovdje iz Siska, u principu nisu iz Siska. Dvoje od njih je doktoriralo na temama iz Siska. Nekoliko je objavilo radove u relevantnim znanstvenim časopisima. I možemo se složiti da su to ljudi koji besplatno prezentiraju naš grad. Želimo pokazati da je Sisak jedno relevantno polje znanstvenog interesa na području arheologije na razini Hrvatske. Tih 8, odnosno 9 predavača, to su zapravo mlade snage hrvatske arheologije koje nisu iz Siska, dolaze iz Zagreba, iz Splita, iz drugih sredina i zapravo će prikazati nama, Sišćanima, šta su oni tu pronašli i do kojih zaključaka su došli na temelju tih arheoloških istraživanja. I pred kraj godine ide jedna velika izložba pod nazivom 35. godina prije Krista, koju ćemo napraviti u suradnji sa Arheološkim muzejom iz Zagreba. Tako da ćemo ovu godinu zapravo posvetiti upravo arheologiji. Evo, ja vas pozivam, zapravo iskoristit ću ovu priliku da već idući četvrtak dođete na jedno predavanje čovjeka koji je napisao knjigu, napravit ćemo promociju, Ivan Radman Livaja, doktor znanosti iz Arheološkog muzeja u Zagrebu, koji je napisao knjigu o olovnim teserama, pločicama iz Siscije. Arheološki muzej u Zagrebu čuva 2000 komada takvih pločica i arheolog Radman Livaja je napravio jednu cijelu monografiju koju ćemo prezentirati. Dakle, opet jedna monografija s temom iz Siska. Dakle, to je ono što ljudi u Sisku malo ili gotovo ništa ne znaju. Isto tako bih htio napomenuti da sa noći muzeja zapravo započinjemo jedan hvale vrijedan projekt pod nazivom Muzej u zajednici, koji je posvećen osobama sa određenim tjelesnim oštećenjima, sa ljudima slabijeg imovinskog statusa, umirovljenicima, djecom iz dječjeg doma i sa svim ostalima koji zapravo nemaju možda prilike u nekim normalnim uvjetima posjetiti i doživjeti naš muzej. Stoga bi ovdje pozdravio naše prijatelje iz Udruge slijepih Sisačko-moslavačke županije, podružnica Sisak. Dio tih ljudi je ovdje,
pa ja vas molim da ih pozdravite pljeskom. Ta udruga je nama omogućila da mi povodom ove izložbe imamo napravljen prvi audio vodič. Dakle, katalog je pretvoreni audio vodič koji će se moći poslušati ovdje u muzeju i prvenstveno je namijenjen slijepim osobama koje ovdje posjećuju našu instituciju. Isto tako bi pozdravio naše prijatelje iz udruge gluhih. Ja sad ne vidim da li su oni tu, ali može isto jedan pljesak i za njih. Dakle, to su ljudi koji nemaju baš tako često prilike doći u muzej, uživati kao mi ostali ljudi dakle, u onome što muzej ima. Potrudit ćemo se da kroz godine, dakle ovu godinu smo započeli s tim projektom i potrudit ćemo se da kroz godine taj projekt nastavimo zapravo i da svim ljudima, dakle bez obzira na razlike, omogućimo pristup našemu muzeju. Dakle, to je nekakav globalni cilj koji mi nastavimo prezentirati i kroz noć muzeja. Ja neću pričati o izložbi, to ću preporučiti, odnosno predat ću riječ našoj mladoj kustosici Ivani Boras. Ja bih samo htio napomenuti jednu stvar. Ova izložba možda ne izgleda atraktivno po predmetima, ali ti predmeti, dakle te male olovne pločice sa nekakvim škrabotinama doslovce koje se vrlo teško čitaju, nama govore o gospodarskoj povijesti Siscije, o socijalnoj strukturi stanovništva, o svakodnevnom životu toga grada, dakle prije 2000 godina, i to je zapravo jako interesantno. Tih 200 pločica koje su pronađene na lokalitetu Sveti Kvirin prošle godine, 2013. Ovo je zapravo jedna vrsta arheološke senzacije na prostoru Hrvatske, jer onih 2000 pločica koje se čuvaju u Arheološkom muzeju u Zagrebu su nađene u jaružanju Kupe 1912. na 13. godinu, dakle to su sporadični nalazi, ovo je baš jedan cjeloviti nalaz od preko 200 pločica. Tako da evo, za znanstvenu, dakle za jednu stručnu bazu, to je jedna arheološka senzacija. Evo ja da ne duljim, prepuštam riječ našoj kustosici Ivani Boras. Dobar večer svima. Znači izložba Tragovi u olovu govori zapravo o rimskim robnim markicama, odnosno teserama, koje su pronađene 2013. godine na arheološkom lokalitetu Sveti Kvirin u Sisku, na Zelenom brijegu, na budućem arheološkom parku. Same po sebi su nama dosta interesantne, znači jer je to jedini za sad skupni nalaz, 300 pločica na jednom mjestu i zapravo interesantne su zato što nam daje dokaz o nekakvoj radioničkoj aktivnosti, što do sad na području grada Siska nije postojalo za tu vrstu djelatnosti. Same po sebi tesere su zapravo mali, sitni, kao što vidite, olovni predmeti, pravokutnog oblika sa jednom kružnom perforacijom na jednoj strani i imaju natpis na jednoj i na drugoj strani, na prednjoj i na stražnjoj. Na prednjoj strani oni imaju ime osobe, a na stražnjoj strani se obično radi o kraticama koje su vezane uz nekakav odjevni predmet, uz znači težinu tog predmeta ili cijenu. I dosta su zapravo interesantni zato što nam daju uvid koliko je zapravo bilo raznovrsno stanovništvo antičke Siscije. To su zapravo obični građani koji su te svoje predmete, obrtače, raznorazne tunike, toge nosili u te radionice koje su znači, radile sa tim tekstilnim predmetima, znači oni su njih farbali, glačali i tako sve te znači, ostale stvari koje je trebalo baviti s određenim proizvodima radili. I ti ljudi koji se na njima spominju zapravo su klijenti koji su recimo Elije Longin, spominje se recimo jedan Elije Longin koji je dao svoj smeđi ogrtač zakrpati i za to je morao platiti 2 denara. Tako da zapravo mi imamo tu baš spomen znači, svih tih ljudi koji su dolazili ili iz keltskih krajeva, koji su dolazili iz sjeverne Italije, koji su bili starosjedioci, koji su bili robovi, koji su bili veterani, koji su bili vojnici i koji su zapravo tu obavili te neke svoje svakodnevne djelatnosti što je trebalo njima u svakodnevnom životu. Same po sebi su isto interesantne zato što nam daju i dokaz o pismenosti u antičkoj Sisciji, što zapravo nije bilo baš pretjerano očekivati da će obični radnici u tim radionicama biti pismeni, tako da zbog toga su isto dosta interesantne, a nama arheolozima je zapravo najinteresantnije to što oni zapravo govore o raznovrsnosti antičke Siscije koja je stvarno bila bitan grad i koja je zapravo imala stanovnike iz svih krajeva. Tako da zapravo daljnjim proučavanjem i
daljim znači, istraživanjima i Kvirina, znači i daljim istraživanjima ostalih lokaliteta ćemo moći vjerojatno imati potpuniju sliku o toj radioničkoj djelatnosti i ostalim zbivanjima u antičkoj Sisci. Eto, hvala. Evo, zahvaljujem Ivani. Ako vas zanimaju više detalje vezane u samu izložbu i uz olovne pločice iz Siska, mi imamo naš katalog koji možete danas kupiti po prigodnoj cijeni. Mislim da je, s obzirom na tematiku, možda se čini da zapravo je dosadna, ali je iznimno interesantna. Te ploče su jedan takav povijesni izvor da je to za nas, za neku znanstvenu struku od iznimne važnosti za Sisak. I moram priznati, za mene jedno otkriće, nikad nisam mislio da olovne pločice u takvoj, da mogu dati informacije u tolikoj količini. Evo ga, sada bih prepustio riječ gospodinu Andučiću i da otvori ovu izložbu. Dame i gospodo, zadovoljstvo mi je pozdraviti vas u ime Gradske uprave grada Siska i zaželjeti vam da se ugodno osjećamo svi skupa u prostorima Gradskog muzeja, u ovoj noći muzeja koja se obilježava u Republici Hrvatskoj u nekih 100-tinjak gradova u 200 muzejskih prostora. Grad Sisak rano se već uključio u tu manifestaciju i drago mi je da smo dogurali do ovoga jubileja. Prethodnici su sve o izložbi rekli, ono što i mene osobno fascinira u cijeloj ovoj situaciji, to je tih 50-ak imena na olovnim pločicama koji točno identificiraju naše prethodnike, ljudi koji su kročili prije 2000 godine ovim prostorima i na osobnoj dimenziji povijesti. To mi je ono što mi je fascinantno kada se susretnemo baš sa imenom, prezimenom nekoga koji je prije 2000 godina bio u ovom prostoru. Ja bih se ovom prilikom želio zahvaliti kolegicama i kolegama iz Gradskog muzeja koji su omogućili ovaj posao, svim partnerima i sponzorima koji su omogućili da se mi večeras ovdje družimo i na kraju samo rekao prepustimo se i krenimo u rimsku noć naše Siscije. Hvala vam lijepo. Evo ga, ja bih vam se zahvalio, naravno na kraju bih se zahvalio našim sponzorima koji su omogućili da imamo još onaj dodatak u sam noć muzeja. Naravno tu je McDonald's, tu je Carlsberg, tu su Mlini pekare, vinarija Trdenić, tu je ono što je najbitnije, restoran Koktel sa svojim šefom Goranom Kramarićem koji je za danas pripremio jedan rimski meni koji ćete moći sada nakon otvorenja izložbe djelomično kušati, a nakon modne revije rimskih frisura i potpuno da vidite zapravo kakvi su bili okusi i ukusi Rima, jako specifični i zapravo odudaraju od onoga što mi danas konzumiramo u našoj prehrani. Isto tako bi se htio zahvaliti cehu frizera i kozmetičara grada Siska koji će omogućiti modnu reviju rimskih frizura koja će se održati u 21 sat, pa bih vas ja molio da ostanete ovdje i uživate i u tom doživljaju koji će biti specifičan. Još jedanput se zahvaljujem na dolasku i kažem ostanite u muzeju, prođite po našem stalnom postavu, uživajte ovdje i možete ostati do 1 sat, a možda malo i više. Hvala lijepo.